Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić učestvovao je na samitu Evropske političke zajednice u Velikoj Britaniji. To je bila prilika za brojne bilateralne susrete, upravo tako je izgledala i agenda predsjednika Srbije. I petak je rezervisan za veliku diplomatsku aktivnost. O svim tim sastancima sa gostom Tanjuga razgovara naša Jelena Dobrić. Jelena, ovo je četvrti samit Evropske političke zajednice na kojem je učestvovala Srbija. Slavko, koliko je važno učešće Srbije na samitu Evropske političke zajednice, koje smo poruke čuli iz Londona, ali koje poruke ćemo čuti sutra od nemačkog kancelara Olafa Šolca? O svemu tome razgovaram sa Dimitrijem Milićem, programskim direktorom organizacije Novi treći put. Dobroveče i hvala vam što govorite za Tanjug. Dobroveče vam i svim vašim gledalcima. Kako vi ocenjujete učešće predsjednika Srbije na samitu, odnosno kakvu poruku je Srbija poslala svojim učešćem na samitu? Što se tiče samita Evropske političke zajednice, vrlo je važno za sve države koje učestvuju da budu deo tog skupa iz razloga što je to jedini skup na nivou cijele Evrope koja okuplja države koje su i članice Evropske unije, i članice NATO-a, i članice obe organizacije, ali i članice nijedne od tih organizacija. U smislu da je to jedino mesto gde mogu da razgovaraju i recimo lider Islanda ili lider Azerbejdžana ili neki od lidera iz našeg regiona država koje su imaju status kandidata sa onima državama koje su članice ili sa onim državama koje su članice NATO ali nisu Europske unije. Tako da je važno biti deo skupova u kojima se donose političke odluke, odnosno skupova na kojima sede vrlo važni donosioci odluka na nivou Evrope. Glavna tema je bila pre svega rat u Ukrajini, ali govorilo se o drugim urgentnim temama. Koliko su te druge teme važne za našu zemlju? Što se tiče samog rata u Ukrajini, jeste dominantna tema zato što se tiče evropske bezbednosti i zato što većina država koja dolazi na ovaj skup ima relativno slične stavove. U smislu da je najveći broj država uskladio svoju spoljnu bezbednostnu politiku sa onom koju ima Evropska unija, tako da je to razlog zašto jednostavno ta tema nije mogla se zaobići. Vrlo važno pitanje je i energetike i migracija. Energetike iz razloga što je Evropska unija, ali i ostale dominantno evropske države su u suštini neto uvoznici, primjer radi fosilnih goriva, i za njih je zelena tranzicija nije samo pitanje čistije životne sredine, već jednog vida energetske suverenosti i manje zavisnosti od spoljnih država, uključujući naravno tu i Rusiju. Tako da je to drugo važno pitanje. Treće pitanje, verujem da je pitanje migracija, koja je takođe bila tema, gde postoji manji nivo usaglašenosti između evropskih država, ali pitanje migracije, uprkos tome što više nemamo migracijsku krizu od 2014. i 2018. kada su stotine hiljada ljudi iz evropskog okruženja dolazile na evropski kontinent, ti broji su danas mnogo manji, ali to pitanje dalje nije rešeno i kada se tiče o integraciji svih tih ljudi i što se tiče određenih država koji dan danas, uprkos tome što ono migratska kriza od 14. do 18. nije aktivna više u tom intenzitetu, ipak su na neki način na udaru dolaska izbeglica, primjer radi Italija ili Grčka. Predsjednik Vučić se sastao sa predsjednikom Francuske Emanuelom Macronom i najavio njegov dolazak u Srbiju. Koliko je zapravo važan dolazak lidera jedne od dve najvažnije države u Evropi? Jeste važan, naročito iz razloga što ako se gleda pozicija francuskog predsjednika u francuskom političkom sistemu koji je polupredsjednički, bez obzira na sadašnje izborne rezultate i komplikovano sastavljanje buduće francuske vlade, francuski predsjednik ima vrlo moćnu poziciju, vrlo sigurnu poziciju u francuskom političkom sistemu, tako da će francuski predsjednik Macron na vlasti biti do 2027. godine i vrlo važno održavati odnose sa tom državom, jer u Nemačkoj su kancelari mnogo manje moćni unutar svoje države nego francuski predsjednici unutar Francuske, jer u Nemačkoj morate se oslanjati na više političkih partnera, odnosno na koalicijalnih partnera, i samim tim kao kancelar imate više toliku moć kao što imaju neki rani nemački kancelari, tako da svako da. Na samitu blizu Londona je nastavljen i niz susreta predsjednika Vučića sa ukrajinskim predsjednikom Volodimirom Zelenskim. Koliko su važni ti susreti sa predsjednikom Ukrajine na marginama međunarodnih skupova? Što se tiče sastanka sa predsjednikom Ukrajine, mislim da je to najvažnije što se tiče srpske politike, spoljne politike, kao poruka vezano za zapadnu javnost. S obzirom da je trenutno dominantno zapadna javnost, uključujući evropsku javnost koja ovde je prisutna, fokusirana značajno na to pitanje, odnosno pitanje rata u Ukrajini, naoružavanje Ukrajine, po krajnjoj liniji naoružavanje Evrope, koje nije vezano samo za slanje pomoći Ukrajini, upravo zbog bezbednosti, zbog toga što Srbija nije uvela sankcije Rusiji,
postoje percepcije da li je Srbija neka proruska država u Evropi. I kad imate sastanak sa ukrajinskim predsjednikom, to je poruka koja negira tu tezu da li ste vi nečiji saveznik ili tako dalje, u smislu da je to poruka koju žele da čuju zapadni akteri, odnosno žele da vide. Predsjednika Srbije očekuje sutra i susret sa nemačkim kancelarom Olafom Šolcom. Šta bi taj susret konkretno mogao da donese Srbiji kako na ekonomskom planu, tako i u bilateralnim odnosima Srbije i Nemačke, ali i na evroputu Srbije? Pa kad sad je o susretu, on je važan iz razloga što nismo imali već duže vremena direktan susret, odnosno posetu ili srpskog predsjednika Nemačkoj ili nemačkog kancelara Srbiji, tako da to jeste jedna promjena. A ono što bi trebalo ovaj konkretno susret da donese, on ipak dolazi sa povodom, a to je što bi Srbija trebala da potpiše sporazum koji se tiče kritičnih sirovina sa Europskom unijom, čime će Srbija poslati po poslednjoj evidenciji onoga što možemo vidimo na sajtu Europske komisije 13. država koja ima takav sporazum sa Europskom unijom, uz države kao što su Kanada, Australija, Norveška i druge, koje bi trebalo da poveže Srbiju sa evropskim lancima snabdevanja vezano za električna vozila, baterije, za rudarenje kritičnih sirovina, ali s druge strane da obaveže Srbiju na mnogo više standarde u ovim oblastima što se tiče ekologije, što se tiče upravljanja, što se tiče odnosa prema radnoj snazi, tako da bi Srbija kroz ovaj sporazum se s jedne strane povezala sa evropskim industrijama u sferi kritičnih sirovina, a s druge strane obavezala se i na više standarde u ovoj oblasti da bi jednostavno mogla da bude konkurentna na evropskom tržištu, s obzirom da u prethodnih 10 godina su ekološki standardi unutar Evropske unije značajno porasli, ne samo za evropske kompanije, nego i za dobavljače evropskih kompanija. Tako da je to ono što možemo očekivati kao merljiv rezultat, prvenstveno što se tiče rudarstva u Srbiji, ali i buduće industrije baterija i električnih vozila. Danas je zvanično Ursula von der Leyen reizabrana za predsjednicu Evropske komisije. Šta njen izbor znači za našu zemlju i šta će doneti cijelom procesu evrointegracija? I koliko će u tom smislu biti značajan izbor komesara za proširenje? Taj proces znači jedan vid predvidivosti u smislu što kad se radi Ursula von der Leyen, ona je više puta bila u Srbiji povodom različitih pitanja. I kada se radilo o pitanju infrastrukture i kada se radilo o postavljanju koje se bilo više političkog karaktera, tako da iz ugla spoljne politike Srbije predvidivost. Ono što pravi razliku između sadašnje komisije, to je ove koje će biti izabrana i one prethodne, što će na mesto visokog predstavnika za spoljnu i bezbednostnu politiku doći Kaja Kalas ispred liberalne grupacije, premijerka Estonije, koja je nešto više kritički orijentisan odnosno na Rusiju i dosta više zainteresovana za pomoć Ukrajini, mnogo više od onoga što je srpska trenutna pozicija. Tako da, što se tog pitanja tiče, verujem da će biti nešto manje razumevanja sa te strane, ali sa druge strane, opet, kada se radi o Evropskoj narodnoj partiji, sa njom je vlada Srbije, odnosno sa njenim predstavnicima u različitim državama, ali i sa njim predstavnicima u Evropskoj komisiji Srbije, imala relativno predvidivu saradnju na jednom pristojnom nivou i mislim da će taj nivo odnosa nastaviti. Ono što je naravno se uvijek postavlja kao pitanje je samo koje će spoljne okolnosti uticati na politiku Evropske komisije, jer ono što je ova Evropska komisija donala sa sobom kad je izabrana 2019. godine se promenilo od momenta rata u Ukrajini sa 24. februarom 2022. godine, kada se i njena politika prema energetici, prema spoljnoj bezbednostnoj politici, prema odbrani, promenilo odnosno inicijalne planove. Tako da bi trebalo gledati šta će se dešavati u svetu i kako će to reflektovati na Evropu, jer će u skladu sa tim se menjati i ono što je evropska spoljna bezbednostna politika. Hvala vam najlepše. Za Tanjug je govorio Dimitrije Milić iz Novog trećeg puta o današnjem skupu, odnosno samitu u Londonu, o susretu predsjednika Vučića sa nemačkim kancelarom Olafom Šolcom i o evrointegracijama Srbije. Slavko. Jelena, hvala tebi i tvom gostu.